Hvala vam svima. Dakle, danas ćemo se osvrnuti dan prije nego što se obilježava Međunarodni dan borbe protiv siromaštva, na premijerovo jučerašnje predstavljanje izvješće vlade, no i na širu komunikaciju njegovih članova vlade, dakle članova njegove vlade, koji nas redovito obavještavaju o tome koliko dobro živimo. Po mom neposrednom iskustvu, malo toga je izazvalo tako emotivnu reakciju kao izjava ministra Primorca od prošlog tjedna o tome kako on u Hrvatskoj ne vidi niti siromaštvo, niti beskućnike. I mene osobno su zaustavljali ljudi, ja mislim više nego ikad od kad sam u politici, uznemireni, ljuti i bespomoćni mi objašnjavali da oni ne mogu preživjeti sa 200 i nešto eura mirovine. Jučer se nastavio narativ o Hrvatskoj kao gospodarskom čudu, govorilo se o rastu BDP-a, rejtinga i zaposlenosti, no propuštalo se pogledati tko su profiteri tog gospodarskog čuda i tko su onda, naravno, s druge strane, gubitnici. Nije se spomenulo da u Hrvatskoj od 2016. godine stopa, dakle od kad je Plenković došao na vlast, stopa rizika od siromaštva nije nimalo pala. Dapače, u slučajevima umirovljenika je rasla, te je sada 35% umirovljenika u riziku, dakle doslovce više nego svaki treći, dok ih je 2016. bilo 26%, dakle svaki četvrti. Nije se spomenulo da raste broj ljudi koji imaju plaću manju od prosječne, što znači da se povećava nejednakost. Na početku Plenkovićeve vladavine tih je ljudi bilo 60%, na kraju njegovog drugog mandata 65%. Nije se spomenulo da jedva 10% najbogatijih hrvatskih građana, to su ovi poput Dujića i sličnih, drži doslovce gotovo 50% svog bogatstva u ovoj zemlji, a da istodobno 50% najsiromašnijih, odnosno svi oni koji su u drugoj polovici, imaju jedva 10% sveukupnog bogatstva. Tako je raspodijeljeno bogatstvo u Hrvatskoj, tako se raspodjeljuje to gospodarsko čudo kojem svjedočimo. Nije se spomenulo da više od 40% hrvatskih građana ne može podnijeti iznenadni trošak od 400 eura. Dakle, ako im crkne frižider ili veš mašina, oni se moraju zadužiti da bi to riješili. Nije se spomenulo da su cijene hrane doslovce eksplodirale i nikome je koristila ta inflacija. Dakle, banke su udvostručile svoju neto dobit, prehrambena industrija i trgovački lanci, njihovi profiti su eksplodirali, telekomi koji su nam dizali cijene građanima tvrdeći da moraju, jer evo takva je situacija, su svojim dioničarima isplatili najveću dobit u posljednjem desetljeću. Inflacija je koristila dakako i državnoj blagajni, no kao što sam sve sada što sam navela jasno pokazuje da HDZ-ova vlada ne zna, ne želi namjerno takvim ekstra profitom kojeg je uprihodila upravljati pravedno i na način da ulaže u smanjenje socijalne jednakosti, nego po staroj HDZ-ovoj deviziji da bi jednoj maloj skupini, šačici HDZ-a i onih oko njih bilo tako dobro, mnogima i sve više onih u ovoj zemlji kojima mora biti jako, jako loše. O tome što mi mislimo kako bi država trebala upravljati takvim gospodarskim čudom kakvom svjedočimo i koje korake bi trebala poduzeti, a da se zajednički resursi koriste za povećanje jednakosti među građanima i za osnaživanje onih najugroženijih među nama, nešto će reći prvo Jelena, a onda Damir.